Nastavljen je šampionat u futsalu. U utakmici 18. kola prve futsal lige fudbaleri kluba malog fudbala Vranje poraženi su na domaćem terenu od Kalče iz Niša sa 2-3. Vranjanci nisu uspjeli da nadigraju nezgodne Nišlije koji su ovoga puta bili bolji. Veoma je bilo značajno da se u ovom kolu osvoje bodovi i tako nastavi borba za opstanak. Međutim, ovim porazom šanse su svedene na minimum. Rukometaši Vranja remizirali su u Negotinu sa Hajduk Veljkom 28-28 u prvenstvu Prve lige Istok. Bila je to teška i neizvesna utakmica za oba tima. Rezultat se lomio i menjao. Poluvreme je završeno u korist Vranja 10-12, ali je na kraju ostalo 28-28. Tako su Vranjanci i bodovni saldo smanjili na samo jedan u odnosu na drugoplasiranu Belu Palanku i sve će se rešavati u njihovom međusobnom duelu u Vranju. U našem timu u Negotinu Stamenković je postigao 7, a Anđelić i Stanković po 5 golova. Odbojkaši Vranja postali su prvaci među okružne lige Leskovac sa najboljim rezultatom u odnosu na druge ekipe. Pobedom nad ekipom Topličanina iz Prokuplja od 3-1 u posljednjem kolu završili su sezonu. Od jeseni će ponovo u drugu ligu iz koje su prošle sezone ispali. Triumfom su završili odbojkašice Vranja koje su bile bolje od ekipe Parećina u gostima sa 0-3. Odbojkašice su u 18 odigranih utakmica ostvarile isto toliko pobeda. Ponosne su vlasnice pehara za uspjehe u drugoj ligi Istok i plasman u prvu A ligu. Odbojkaši Mladosti izgubili su od SFS Borca iz Parećina sa 1-3. Njihova sudbina je poznata. Pošto su veći deo prvenstva proveli na začelju tabele, promenit će rang i takmičiti se u ligi iz koje su jesenas došli, među okružnoj ligi Leskovac. Vranjski kickbokseri učestvovali su na prvenstvu Srbije za juniore u disciplini K1 u Beogradu i osvojili 3 medalje – zlatnu, srebrnu i bronzanu. Zlatnom medaljom okitio se Jovan Janković u kategoriji do 57 kg, Andrija Stamenković je osvojio srebro do 54 kg, a Lazar Veličković uzeo je bronzu u konkurenciji takmičara do 51 kg. Na takmičenju je učestvovalo 90 kickboksera iz 33 kluba. Ovo je bilo izborno prvenstvo za sastav reprezentacije. Na kickboks reviji trofej Niša Vranjanac Predrag Jeftić izgubio je sa 2-1 od Lazara Stojanovića iz Niša.